Još jednom se moć vlast koristi na uštrb cijele opštine. Građani Prijepolja dobijaju još jednu obavezu plaćanja i to SMS porukom. Tačnije, radi se o naplati parking usluge koje je, kako kaže opozicija tamošnje vlasti, Aziz Hadži Fejzović, direktor javno-komunalnog preduzeća LIM, uveo radi zapošljavanja svog sina, a uz to dodaju ne postoje uslovi za usvajanje ovog prijedloga. Nama i ovom parking servisu da nabavimo dodatnu opremu koja neće biti skupa, nekih stotinak hiljada, da nabavimo te uređaje. Stanari će morati da plaćaju jedan deo, vidjet ćemo, to će svi, bit će svi upoznati kada ti pravilnici o naplati budu formirani. Sa 235 uređenih parking mjesta i 7250 registrovanih putničkih automobila iz Bošnjačke demokratske zajednice Prijepolje, kažu, nemoguća je svaka naplata ove usluge. Građanima i građankama opštine Prijepolje je potreban funkcionalan parking servis, a ne ovakav kakav nam nameće Aziz Hadžifejzović. Ovo je još jedan harač prema građanima jedne od najsiromašnijih opština u Srbiji od strane SDA direktora Aziza Hadžifejzovića, a sa ciljem zapošljavanja partijskih poslušnika i najuže rodbine, odnosno sina. Napominju da Hadžifejzović za 4 godine mandata nije učinio ništa što bi građanima Prijepolja olakšalo život. Bošnjačka demokratska zajednica također naglašava da će pokrenuti peticiju da bi se odluka Hadžifejzovića stavila van snage, ali i pokrenula proces za njegovu smjenu. U LDP-u kažu da je ovo još jedan u nizu katastrofalnih projekata koje vodi direktor Hadžifejzović. LDP će podržati BDD Sandžak u inicijativi da skupljanjem potpisa zaustavimo ovaj projekat, jer je njegova prava pozadina da se zaposli još kadrova SDA, jer je sam direktor iz te partije, a sve to da se uradi prije lokalnih izbora u aprilu. O partijskom i rodbinskom zapošljavanju i stanju koje vlada u Prijepolju prije nekoliko mjeseci za TV forum govorio je i rukovodilac gradskog zelenila Mirsad Sadiković. Dobre radnice ne primaju, znači samo mora da se politički podvoje, nek nema, nek se zatija, nek nemaš pojma, ti ćeš raditi. Ovi koji trebaju, koji da rade, oni znači nisu primjeri. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka traži od osnovnog javnog tužitelja da bez odlaganja ispita poslovanje preduzeća na čijem čelu je Hadžifejzović. Inače, ostaće upamćen, pokažu partijskom zapošljavanju, po propalim tenderima koji su građane Prijepolja koštali 5 miliona dinara.